Prvi rebalans budžeta nema veze sa politikom, ogradio se predsjednik opštine Vladimir Babić odmah na početku sednice. Već odavno je jasno da zajednička ćasa, kako je nazvao budžetsku kasu, nije dobro isplanirana jer 76,5 miliona dinara, uglavnom opredeljeni za investicije, neće biti potrošeno do kraja godine. Neki projekti nisu bili spremni, a ni kadrovski opština nije bila u stanju da namiri sve planirano, istakao je predsjednik. Tako će po 8 miliona dinara koji su planirani za vodovode na Ravnama, Kamenoj Gori, Jabuci, kao i 4 miliona za vodovod Hisarđiku, biti prebačeno školama, Domu kulture, javnom komunalnom preduzeću Lim, kao i za vodovode Mioska i u Purića potoku. Školama će biti prebačeno 16 miliona dinara za energente i prevoz, iako je istim tim školama opština smanjila budžete u odnosu na prošlu godinu, ali je zbog poskupljenja energenata na tržištu sve došlo na naplatu. Je li javno komunalno preduzeće Lim siroče, pitao se odbornik Rahim Rovčanin, jer ovom preduzeću rebalansom nije planiran ni dinar za energente. Zato jeste za nabavku mašine, koja će zameniti dosta radne snage u ovom preduzeću koje kuburi sa terenskim radnicima. Domu kulture biće prebačeno 4 miliona 350 hiljada dinara za troškove struje, što je također posljedica poskupljenja. Upravo se na ovaj problem odnosio amandman Zulkefila Sadovića, koji je predložio da se na ovu zgradu ugrade solarni paneli. Obrazloženje zašto njegov amandman nije prihvaćen od opštinskog veća nije dobio, ali mu je zamenica predsjednika opštine Samira Ćosović odgovorila da je za takav jedan projekat neophodno da se prvo zgrada Doma kulture ozakoni i da nijedna vlast do sada tome nije ozbiljno pristupila. Dok je za opoziciju rebalans nejasan i neprecizan. Odbornicima pozicija rebalans je vrlo jasan i neophodan u skladu sa potrebama svih. Iz opštinskog udaljenja za budžet i financije napomenuli su da se budžet mora trošiti, a da je za prvih 9 meseci realizovano nešto više od 70%. Predviđanja su da će se u narednu godinu preneti oko 300 miliona, što je ocenjeno kao domaćinsko upravljanje budžetom. Za 5 miliona dinara rebalansom budžeta uvećana su sredstva za zdravstvene ustanove u Prijepolju. Za taj novac biće nabavljen agregat i veš mašina. Ova tačka usvojena je bez veće rasprave uz napomenu da bi se usluge zdravstvene zaštite u Brodarevu morale poboljšati. Prvenstveno, neophodno je da Brodarevo ima pedijatra, stomatologa i ginekologa kako pacijenti ne bi putovali u Prijepolje. O radu regionalne sanitarne deponije Banjica raspravljalo se u okviru četvrte tačke kada se u nekoliko navrata sa skupštinske govornice moglo čuti kako Prijepolje ima problem sa odlaganjem otpada. Kako će se taj problem rešiti, mnogima nije jasno. Pre svega, nastaće problem sa kabastim otpadom jer će se prema rečima nekih od učesnika diskusije na sanitarnu deponiju voziti samo komunalni otpad. I dok se čeka završetak sanitarne deponije, u najboljem slučaju za 5 meseci, sve ukazuje na to da je smeće na deponiji Duboki potok u Druglićima već počelo da kipi. A kipi smeće i po prijepolskim ulicama, ali nije sve do komunalnog, kaže Zoran Despotović, nešto je i do savesti i svesti svih nas. Otpad se ne razvrstava, a kontejneri su urnisani. Pošto nam lokalna svest nije na zavidnom nivou, odbornici su zadovoljni što ceo projekat oko Banjice vodi država. Novac za funkcionisanje ovog preduzeća već bi trebalo planirati narednim budžetom, jer će koštati mnogo. Predviđanja su da će za njegovo funkcionisanje biti neophodno da se zaposli oko 20 ljudi.